Jel plače? Što si joj prosula hranu? Pa ljubi, rec, nemoj plakat, bebu. Ću reći, nemoj plakat, bebu, draga. Ajde, zagabi ti. Tako. Bravo. Hoćeš joj dati još da jede? Hajde, daj još malo. Hajde. Malo promiješaj, daj joj da jede. Zdala, beb? Si joj dala da jede? Bravo. Hajde, ajde. Lako je da. Hajde. Bebe, šta ti radi, bebe? Sluša li te ta tvoja bebe? Je li ona dobra? Uh-oh. Čarape, jel? Hoćeš da ubijemo čarape? Hoćeš? Tamo, je on seka odnijela. Evo, mama će donijeti druge, može? Evo, sačka je donesem čak.